Informirati građane, informirati mlade o Europskoj uniji. Posljednjih je godina cilj mnogobrojnih projekata u Hrvatskoj, sufinanciranih iz pretpristupnih fondova Europske unije. U Istri se upravo provodi projekt Think EU. Informirati građane, informirati mlade, cilj je mnogobrojnih projekata koji su se posljednjih godina provodili na području Hrvatske, a koji su bili sufinancirani iz pretpristupnih fondova Europske unije. Zaklada za poticanje partnerstva i razvoja civilnog društva iz Pule s prvim projektom AIS Istra komunicira s Europom počela je još 2008. godine. Za provedbu projekta dobili su oko 80.000 eura. Projekt je dobio i svojevrsni nastavak pod imenom Think EU, koji je s realizacijom počeo u kolovozu prošle godine. Vrijednost je 135.000 eura, 70% financira Europska komisija, a razliku nam sufinancira Istarska županija. Tu su partneri udruga Zoom i udruga Alda iz Strasbura. A glavni cilj je zapravo informirati građane šta nam donosi ulaskom, šta nam sve slijedi zapravo ulaskom Hrvatske u Europsku uniju i pripremiti što veći broj građana na građanski aktivizam, da budu aktivni europski građani ulaskom Hrvatske u Europsku uniju. Skepticizam, predrasude, neinformiranost, problemi su s kojima se nažalost i dalje suočavamo i protiv kojih se i dalje moramo boriti. Upravo će se iz tog razloga u sklopu projekta Think EU organizirati 20 javnih debata na temu Europske unije u svim gradovima Istarske županije. Tu su radionice, javne tribine, različita predavanja, okupljanja građana, imamo cijeli jedan niz od TV spotova, radio spotova, znači brošuru koju ćemo dijeliti od vrtića pa do umirovljenika. Posljednja debata provedena na Pulskom sveučilištu napunila je veliku dvoranu do posljednjeg mjesta. Znanja ljudi koji dolaze na radionice su onako, mislim, većina ljudi se žali da nemaju dovoljno informacija o Europskoj uniji, da nisu imali ono prilike baš dobite neke informacije i ono, moje neko mišljenje je da ljudi općenito, znači, su jako slabo informirani o prednostima i nekim nedostacima koje Europska unija pruža. Prvenstveno su dosta skeptični u velikoj veličini, a isključivo se to treba prepisati nedovoljnoj informiranosti Europskoj uniji. Kako sam došao ovako u tu mogućnost da volontiram u zakladi, dosta sam saznao o fondovima i općenito na koji način Europska unija funkcionira. To je po meni, koliko sam evo sad, koliko mogu biti specifičan, znači to je jedan sistem koji funkcionira po nekim određenim normama i sad sve ovisi o nama koliko smo mi spremni te norme pratiti. Kako bi se što više približili svojim krajnjim korisnicima u sklopu projekta, izrađena je i internetska stranica www.thinkeu.eu, koja uz to što nudi sve informacije o projektu i projektnim aktivnostima, pruža i odgovore na sva pitanja o Europskoj uniji. Cjelovito, pravodobno i sustavno informiranje i obrazovanje mladih važno je za stvaranje i održavanje aktivnog građanskog društva unutar Europske unije, koja svojim radom i djelovanjem na to potiče sve zemlje članice.